600 poena za 600 godina vojke pokušali su danas da osvoje učenici osnovne škole Milan Hadžić. Povodom obeležavanja 600 godina vojke u osnovnoj školi Milan Hadžić, košarkaški klub Vojka organizovao je takmičenje u šutu za 3 poena. Šutiraju se trojke, odeljenja se takmiče između sebe, koje odeljenje da najviše trojki, a treba da se ukupno postigne 200 trojki. Šta ste danas radili? Šutirali trojke, 10 puta smo šutirali, 5 pozicija po 2 puta. Devojčice su navijale i dečaci iz mog razreda da damo što više, da pobedimo 5-1. Danas je proteklo sve u najboljem redu, sve je bilo super organizovano. Danas su malo dečaci bolje šutirali od devojčica, ali ni devojčice nisu loše to uradile. Sve je danas lepo bilo organizovano. Učenici nižih i viših razreda takmičili su se kako bi sakupili simboličnih 600 poena. Trebalo je na ovaj način ubaciti 200 trojki. Nekih 96 učesnika je danas učestvovalo. Takmičilo se odeljenje protiv odeljenja u okviru jednog razreda. Najbolji pojedinci su nagrađeni. Učešće u manifestaciji uzeo je i Aeroklub Vojka, izloživši osvojene pehare u holu škole, kako bi učenici videli dostignuća kluba u poslednjih 40 godina. Najuspešniji rezultati u protekloj godini su osvajanje zlatnog orla. To je najveće priznanje Vazduhoplovnog saveza Srbije u oblasti vazduhoplovnog sporta. Naš član Radoje Blagović je osvojio ovo priznanje i mi kao klub smo izuzetno ponosni na tu činjenicu. Pored toga smo osvojili zapažene rezultate što u državnom takmičenju, što na juniorskim kolima lige. Učenici i članovi Aerokluba Vojka ponosni su na činjenicu da su svojim učešćem u ovakvoj manifestaciji doprineli obeležavanju 600 godina postojanja ovog mesta.